Četiri osobe su poginule, a 12 je ranjeno noćas u novom ruskom udaru na Harkov, drugi po veličini ukrajinski grad, prenose agencije. Troje spasilaca poginulo je u drugom udaru na već gađano mesto, u gusto naseljenom kvartu Harkova, rekao je gradonačelnik Igor Terehov. Drugi udar usledio je sat vremena kasnije. Šef Harkovske vojne oblasti Oleg Sinjegubov rekao je da je izveden napad sa najmanje 15 dronova, od kojih je neke oborila protivvazdušna odbrana. Ukrajinski gradovi su svaku noć na meti ruskih udara, a Harkov, koji se nalazi blizu granice na severoistoku zemlje, je među najčešće gađanim. Ukrajinski zvaničnici ponavljaju pozive zapadnim saveznicima da pošalju više sredstava za protivvazdušnu odbranu, posebno moderne američke sisteme Patriot. Američka vojna pomoć je i dalje blokirana u Kongresu, prenose agencije i Kurir RS.